O, jebola mi šta je ovo? O! Šta je ovo? Mi smo Balkan Brothers i dobrodošli u najnoviji klip na našem kanalu. Ljudi, pre početka ovog videa htjeli bismo da se zahvalimo na 75 subscribera i na 230 pregleda na našem drugom klipu. Dobro nas podržavate i hvala vam na tome. A danas radimo jedan football challenge. I još jedan veliki pozdrav za Djed Rod kanal. Subscribite se svi na njegov kanal, pogledajte malo video, on nam inače napravi intro. U deskripciji. Link će biti u deskripciji i subscribe-ite svi na njegov kanal, on nam je napravio intro, tako da njega ćete vidjeti. Ti da! Danas radimo football challenge i imamo jedno iznenađenje, nešto jedemo ovaj put, nešto jedemo, ali fora je ovu loptu. Čekaj, jedemo ili sa J? Čekaj, fora je da svrtimo 15 krugova i da gađamo prečku. Da. Ko promaši prečku, pojede to nešto. Uvodiš sredinu. Ne. A maš dva jaja. A nemoj, dva. Ali uglavnom ljudi... Evo vidi golube tamo. Uglavnom radit ćemo to i ješćemo nešto jako lijepo. Finito, tako da vidimo se dalje. 15, 3, 4, sad. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dosta, gađaj. Prečka. Bravo, Ilija, jedan slivu, Oskar, Svanski. Jedan slivu. Ne mogu. 15, ajde. Ja! Sad radite jedan. Ljudi, sada ovo iznenađenje. Čekaj jebute, ne mogu limun da nosim, ne vezi, ja ću ovo pojesti. Ajde. Ljudi, 4, sad! Hvađo jaja, druže. Evo ja sam pojel. Daj bre, pičke bre. Možeš ovo. Ne, tebe. Šta vriješ ti, šta je? Krva me zabola. Šta je bebo? Ostalo mi ovo. Želi sucu, a? Se pola limuna, daj mi to! Jebem lebac. Nemoj traći na voda. Alo. Dobre! Alo. Oj, druži, šta je ovo? Pa sad ti tu je smak. Sad. Može. 5, 7, 8, 9, 10, 11. Ne računa se. Ajde. Dobro, Ilija, gađaš. I ljudi, sada je druga runda, tako da... Ajmo, krenimo. Nemoj da se mrdaš, nemoj još da to maši. Nemoj, ne pipaj. 3, Nemoj tebe ću pogoditi. 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 1
Kraj, čekaj, prečka vamo. Opa, idemo! Lige, mi smo To ne jede. prečku. 3, 4, sad! Ajde, jedi to. Pa ne jede s poloskalicu, jedi to.
Vidio sam se curi. Joj, šta ti priješ, što voda? I jebemo si ja. Šta vrištiš? Udavi se. Vrte, zato što nisu odradili limun da pojedu i to je sad kazna. Muka nam je! 30 puta za kaznu jer su pičke. Ne smije da jedu limun. I sad za kaznu 30 puta. Ajmo! Kuć prvi. Mama moja! 3, 4, sad. Gotovo si, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vrće lakše jedno. 9, 10, 11, čekaj, ja, 12, možda pa ću 13, 14, možda pa ću 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 dosta! Ja! Aj to se vrtao 30 krugova, sad idemo, nemoj red, aj boš pitaš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, eto. Dosta od mene. I htio bi nešto da kažem što Marko nije bio u ovom videu, zato što ima nekih obaveza pa nije mogao. Bio je umoran. Da, i nije mogao da snimi s nama video, a dobro u sljedećem videu ga očekujte. Da. I to je bilo to za nas. Još jednom subajte se na kanal Djed Rod. Koji nam je odradio intro. Like, Share, subscribe. I vidimo u sljedećem videu. Poz. Oni pojeo limun, jebati si. Adios, I'm done.